Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik prisustvovao je jutros sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem molitvi u hramu Svetog Save pred Vučićev polazak u Njujork, gdje će se pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija naći antisrpska rezolucija o Srebrenici. Zajedno sa njima molitvi su prisustvovali i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić, premijer Srpske Radovan Višković, ministar bezbjednosti u Savjetu ministara Nenad Nešić, kao i drugi zvaničnici Srbije, Srpske i predstavnici Srba iz regiona. Molitvu je predvodio njegova svetost patrijarh srpski Porfirije. Patrijarh je blagoslovio Vučića i Dodika i poželio Vučiću sreću i da ima dovoljno snage za teške dane koji predstoje. Patrijarh Porfirije poručio je da će srpski narod snažno podići glas protiv istorijskog revizionizma. Sabrali smo se da se pomolimo pred vaš put u Njujork. Danas snažno podižemo svoj glas protiv istorijskog revizionizma i da srpski narod bude proglašen za počinioce genocida. Nalazimo se u iskušenju pred najvećim međunarodnim forumom, molimo se da vam Bog da snage da na najbolji način zastupate naš narod, da imate mudrosti i odlučnosti da svjedočite istinu. Neka vas Bog blagoslovi, poručio je patrijarh u besedi. Vučić je rekao da je od patrijarha Porfirija zatražio blagoslov pred put i da ide u Njujork da se bori za budućnost Srbije. Silni su oni koji su protiv nas, ali Srbija je naša najveća svetinja. Mnogo je laži, ali je istina jedna i vječna. Naša trobojka će se ponosno vijoriti u Njujorku, a pod njenim okriljem će novu energiju u zalaganju za pravedniji svijet naći sve slobodarske zemlje, sve nacije koje se bore za dostojanstvo i pravdu, koja je dugo bila obesmišljavana i ponižavana. Živjela Srbija, napisao je Vučić na Instagramu.